U nacrtu zakona je precizirano da znači nadležni organ države snabdeva jedinice lokalne samouprave raketama, a da jedinice lokalne samouprave finansiraju izgradnju i održavanje protivgradnih stranica, izbor strelaca, plaćanje strelaca i ostale obaveze koje se tiču protivgradne zaštite. Situacija je trenutno, kao i svuda na teritoriji države, vrlo loša, posebno u pogledu broja raketa, tu smo limitirani finansijskim sredstvima. Drugo, lokalna samouprava trenutno nema jasne nadležnosti u vezi kupovine raketa, što će se precizirati ovim novim zakonom.